Poštovani gledalci, dobroveče, vreme je za najvažnije vesti. U petak 25. novembra sa početkom u 8 sati biće održana 115. sednica Gradskog veća. Članovi veća razmatraće između ostalog nacrt odluke o usvajanju plana detaljne regulacije poteza između ulice Radnih brigada i novo projektovane saobraćajnice u Vranju, izmenu programa poslovanja javnog komunalnog preduzeća Komrad Vranje za 2022. godinu, zatim odluku Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Komrad Vranje o korišćenju sanitarne deponije Meteris, predlog rešenja o imenovanju organizacionog odbora manifestacije Svetoslavska nedelja 2023. godine, kao i predlog rešenja o izmeni rešenja o formiranju komisije za ocenu izbor programa u oblasti sporta na teritoriji grada Vranja za 2023. godinu. Grad Vranje domaćin je Foruma medija, vlasti i OCD-a koji organizuje udruženje Spajs Vranjske banje, a u okviru projekta uspostavljanje regionalne saradnje medija, predstavnika vlasti i udruženje sa juga Srbije i promovisanje demokratskih vrednosti. U ime grada Vranja i gradskog rukovodstva skupu se obratio predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković. On je izrazio zadovoljstvo što je grad Vranje domaćin skupa koji obrađuje uvek aktuelnu temu, ne samo kada su novinari u pitanju, već uopšteno. Novinari su širom sveta i u Srbiji izloženi raznim pritiscima i neprijatnostima, tako da smatram da će ovaj današnji razgovor, kao i svi neki budući, doprineti da se ta situacija polako menja. Moje neko skromno mišljenje je da borba protiv nasilja, govora mržnje, agresije ima nekoliko frontova. Onaj prvi osnovni je edukacija i naše obrazovanje od najranijih dana, predškolsko, školsko, mora na tome mnogo više da radi. Zatim preventivni rad, što i ovaj skup čini, ali je možda najvažnije i najefikasnije možda i neka kaznena politika koja se treba sprovoditi kad god imamo za to mogućnosti, dovoljno dokaza. Mislim da je to najefikasniji vid borbe, a tu nam trebaju snažne institucije, snažni pojedinci i brzo i efikasno delovanje sudstva. Mislim da kod našeg naroda ništa ne daje efekat kao stroga kaznena politika, stroga kazna. Naša lokalna samouprava pruža maksimalnu podršku kako novinarima, tako i svim ljudima dobre volje koji su spremni da se bore protiv nasilja. Stojimo na raspolaganju i nadamo se da ćemo biti u prilici da i u budući sarađujemo, da pružimo podršku koliko su naše mogućnosti i da svi zajedno doprinesemo i da kroz vreme ovaj problem svedemo na neku najmanju moguću meru. Ne verujem da je moguće potpuno ga iskoreniti, ali da se svede na neku najmanju moguću meru, to je vrlo izvesno. A prisutnima se obratila i Suzana Popović-Irić ispred udruženja SPA iz Vranjske banje. Naša ideja je da na jedno mesto okupimo ljude koji se bave problemima vezanim za bezbednost novinara. Ja ovde među nama vidim i predstavnike iz tužilaštva, sudova, policije. Sa nama su na vezi predstavnici OEBS-a, imat ćemo uključenje iz Bosne, obratit će nam se novinarka Arijana Tafro. Imamo još ljudi koji će online pratiti rad ove konferencije. Dakle, glavna tema foruma je bezbednost novinara, cilj je da se sistematski, aktivno i stručno doprinese smanjenju govora mržnje u medijima. Pojedini učesnici konferencije uključuju se u rad skupa putem linka i online platformi. Takođe, da se porukama sa foruma edukuje onaj deo javnosti koja je aktivan na online medijima,
da se skrene pažnja javnosti na suzbijanje govora mržnje, alternative ovoj pojavi i pravne posledice. Inače, projekat je finansijski podržalo Ministarstvo kulture i informisanja. U organizaciji udruženja Aktivisti iz Komšiluka u petak 25. novembra u 10 sali u sali načelstva u Vranju biće održan dijalog mladih sa gradonačelnikom ovog grada Slobodanom Milenkovićem. Ovim dijalogom biće praktično završena finalna aktivnost Erasmus Plus projekta Vranje čuje mlade koji realizuje udruženje Aktivisti iz Komšiluka u partnerstvu sa gradom Vranjem. I prema posljednjim podacima Gradskog štaba za vanredne situacije, na COVID-19 testirano je 182 osobe sa teritorije Pčinjskog okruga. Inače, analize pokazuju da su 4 lica pozitivne na koronavirus, od toga 3 su iz Vranja i 1 iz Vladičinog Hana. U ostalim opštinama okruga nije bilo novih slučajeva zaražavanja COVID-19. Učenici osnovne škole Svetozar Marković u Vranju osvojili su 3. mesto na državnom takmičenju u streljaštvu. Predvođeni nastavnikom fizičkog i zdravstvenog vaspitanja Goranom Jakovčevskim, učenici Petar Dimitrijević, Vukan Đorđević i Strahinja Tasić ostvarili su zapažene rezultate i okitili se medaljama. Članovi ekipe imali su bistro oko i mirnu ruku. Na takmičenju koje je trajalo 8 sati, oprobalo se čak 80 ekipa. Ovo je veliki uspeh za našu školu i naš grad, poručili su iz osnovne škole Svetozar Marković. Na repertoaru pozorišta Bora Stanković u Vranju u petak 25. novembra od 20 sati je predstava Ludi Ljuba, koju je po tekstu Srboljuba Baritonovića na scenu Vranjskog ansambla postavio Dragan Živković. U nedelju 27. novembra od 12 sati za najmlađe gledaoce je predstava Uspavana lepotica po tekstu i režiji Spasoja Ž. Milanovića i izvođenju glumaca Vranjskog ansambla. Što se tiče bioskopskog repertoara, i ove subote 26. novembra biće prikazana 2 filma. Za mališane u terminu 12 sati je animirani film Malci otpisanci, zatim na večernjoj sceni od 20 sati je akcioni avanturistički film sa elementima drame Crni panter, Vakanda zauvek. Karte za pozorišne i bioskopske programe mogu se kupiti na biletarnici pozorišta. Mi smo došli do kraja našeg dnevnika. Sutra ujutru hladno i tmurno, ponegde sa maglom, dok se na istoku i jugoistoku očekuje slaba kiša, u brdsko-planinskim predelima slab sneg. Tokom dana biće suvo uz smenu sunčanih i oblačnih intervala. Pred kraj dana razvedravanje, duvaće slab do umeren severozapadni vetar, na istoku Srbije povremeno jak. Minimalna temperatura od -1 do -7, maksimalna od 8 do 12 stepeni. Vi ste pratili dnevnik televizije Infopuls. Hvala na pažnji i prijatno večer.